25. februara u prostorijama opštine Zvezdara šira javnost je dobila priliku da više sazna o tome kako funkcioniše Microsoftovo e-government rešenje, čije uvođenje u toku svim institucijama grada Beograda i zahvaljujući kojim će građani moći da brže i lakše dolaze do važnih ličnih dokumenta. Kao što su izvod iz matične knjige rođenih, venčanih i umrlih i uverenje o državljanstvu. Prezentaciji su prisustvovali zvaničnici gradske uprave i ambasador SAD njegova ekscelencija Cameron Munter. Nakon demonstracije izdavanja izvoda iz matične knjige rođenih, on je izjavio: "Ovo je odlična prilika da još jednom naglasim da američke kompanije predstavljaju vodeću grupu kada su u pitanju investicije u Srbiji. Naše IT kompanije, kao što je Microsoft, mogu igrati ključnu ulogu u podizanju konkurentnosti srpske privrede i unapređenju javnih institucija. Rešenje koje smo videli danas je plod saradnje Microsofta i lokalnih partnera i želim da pohvalim odluku grada Beograda da uvede jedan modern e-government sistem koji će na najbolji način obsluživati potrebe građana." Radmila Hrustanović, zamenik gradonačelnika Beograda, je izjavila: "Od onoga što smo imali pre nekoliko godina, gde se na dokumente čekali po nekoliko dana, došli smo do toga da željeni dokument možete dobiti za praktično 10 sekundi lično ili da vam se on pošlje na kućnu adresu. Na osnovu pogodnosti dobijenih kroz ugovor o licenciranju Microsoftovog softvera, grad Beograd i Zavod za informatiku i statistiku su uspeli da prevaziđu ograničenje prethodnog informacijnog sistema i postave osnov za pravi e-government sistem u Beogradu.